Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Premijer Španije sa predsjedništvom BiH u Sarajevu. Sanchez pružio podršku Bosni i Hercegovini na evropskom putu. U Trnovu održan parastos stradalim vojnicima i civilima. Istočno Sarajevo usvojilo nacrt rebalansa budžeta od 15,05 miliona maraka. Prnjavorski ribnjak u stečaju staje na noge, uskoro novo ročište. U Prnjavoru održan 15. ribolovni kup ratnih vojnih invalida Srpske i Srbije. U Derventi je otvorena obnovljena džamija u Beglucima. Vrijeme, sutra pretežno sunčano, niže temperature. Premijer Španije Pedro Sanchez stigao je u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini gdje se sastao sa članovima predsjedništva BiH. Sanchez je pozvao BiH političare da pokažu odgovornost prema građanima i rade na dogovoru koji bi osigurao da BiH bude funkcionalna i tako sebi otvori put ka članstvu u Evropskoj uniji. Sanchez je u Sarajevu sa članovima predsjedništva BiH razgovarao i o reformama koje Bosna i Hercegovina mora da sprovede kako bi dobila kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Španija pruža podršku Bosni i Hercegovini na njenom evropskom putu, rekao je Sanchez, te pozvao na sprovođenje reformi u zemlji koje bi taj proces ojačale. Na konferenciji za novinare nakon sastanka sa članovima predsjedništva BiH, španski premijer pozvao je političare u Bosni i Hercegovini da iskoriste priliku koja im se nudi, i to još ove jeseni, jer kako je rekao, sve političke snage u Evropskoj uniji žele deblokadu političkih procesa u Bosni i Hercegovini i njenu stabilizaciju. Najprije potrebno smanjiti napetosti i retoriku podjela, vratiti se odlučivanju, institucijama i naći dobra rješenja za otvorena pitanja. Takva politika će uvijek imati podršku međunarodne zajednice. BiH političari moraju imati u vidu interese građana koji žele bolji život. Došao sam kako bi podržao BiH i jačanje demokratije. Španija snažno podržava teritorijalni integritet BiH i njen ulazak u Evropsku uniju. Španija vam pruža podršku za ulazak u uniju. Trebate to iskoristiti, a mi ćemo vas podržati. Ipak, prije toga je potrebno usvojiti reformske zakone na kojima Evropska unija inzistira, ali i objediniti provođenje demokratskih izbora u oktobru. Razumijem postojanje različitih interesa u BiH, ali političari moraju pokazati odgovornost prema građanima. Predsjedavajući Džaferović rekao je da su odnosi Bosne i Hercegovine i Španije prijateljski bez otvorenih pitanja, te da su na političkom nivou odlični, a da je Sanchez uvijek otvoren za razgovore sa predstavnicima naroda iz Bosne i Hercegovine. Danas, tokom ovih razgovora, govorili smo o bilateralnim odnosima između Kraljevine Španije i Bosne i Hercegovine. Govorili smo, naravno, o evropskom putu Bosne i Hercegovine i o reformama koje se u Bosni i Hercegovini trebaju obaviti kako bi Bosna i Hercegovina što prije dobila kandidatski status. Saradnja Bosne i Hercegovine i Španije mora biti unapređena u ekonomskoj saradnji, robnoj razmjeni, turizmu i saradnji u oblasti kulture i obrazovanja, zaključeno je na sastanku. Španski premijer je posjet u Zapadnom Balkanu započeo juče, a osim Sarajeva, Mostara i Beograda planirana je posjeta Podgorici, Skoplju i Tirani. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da je očigledno da Kristijan Šmit, koji nelegitimno vrši funkciju visokog predstavnika, ispunjava želje sarajevskih stranaka i opozicije u Republici Srpskoj i da ono što je nametnuto nema nigdje na svijetu. Za nametnute tehničke izmjene izbornog zakona koji bi trebalo da spriječe govor mržnje, sve vidove neprimjerenog ponašanja u kampanji, kao i zloupotrebu javnih resursa, Dodik ističe da je Centralnoj izbornoj komisiji sada data inkvizicijska uloga. Ako američki predsjednik ide u kampanju za drugi mandat, onda on može i ima pravo da koristi sve resurse, najviše iz bezbjednosnih razloga, istakao je Dodik. Odgovarajući na pitanje da li će poštovati nametnute odredbe, Dodik je rekao da postoji konsenzus svih faktora u Republici Srpskoj da se zbog nametanja bilo kakvog zakona postigne dogovor da se ne izlazi na izbore i da ih organizuju samo na prostoru Srpske. Nastavit ćemo pravnu borbu, ali i u takvim okolnostima ćemo pobijediti, kaže Dodik. On dodaje i da je prema anketama SNSD blizu apsolutne podrške za sastav parlamenta i nadpolovičnu većinu. Željka Cvijanović i ja ne bi trebalo da imamo nikakvih problema u pojedinačnim kandidaturama, ali treba da se radi i mi radimo, zaključio je Dodik.
Predsedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić poručio je danas opoziciji iz Republike Srpske da im je bolje da izgube od Milorada Dodike i Željke Cvijanović nego da pobjede uz pomoć stranaca i političkog Sarajeva. On je dodao da birači Dodika vide kao zaštitnika Srpske i srpskih nacionalnih interesa koji svakome smije reći šta misli. Špirić je naglasio da Dodika krase veliko iskustvo i mudrost te odlučnost u donošenju odluka i upravljanje državom. Sa druge strane Špirić Jeleni Trivić zamjera na iskustvo te kako ističe arogantno i drsko ponašanje bez pokrića. Kao loša strana Trivićeve, Špirić navodi stranku kojoj ona pripada i ljude iz njenog okruženja. Ukratko, žena bez šanse, naglasio je Špirić. Kada je riječ o trci za srpskog člana predsjedništva BiH, Špirić je istakao da ispitanici u anketama daju ubjedljivu pobjedu Cvijanovićevoj nad Mirkom Šarovićem, kod koga, kaže, primjećuje odsustvo liderstva i malokrvnost u zastupanju interesa Republike Srpske i servilnost prema strancima. Upozoravam ih da je bolje izgubiti od Milorada Dodika i od Željke Cvijanović nego pobijediti uz pomoć stranaca i političkog Sarajeva, još samo da to opozicija i shvati, zaključio je Špirić. Kada slušate Nikolu Špirića, rekao bi čovjek da vlast ima vezane ruke, a da svu odgovornost za sve što se dešava od Banja Luke preko Sarajeva do Jupitera i Neptuna na nebu snosi opozicija. Ovako je Mira Pekić, generalni sekretar PDP-a i poslanik PDP-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, opisala napade na opoziciju koji danima dolaze od Špirića. Ona je istakla da istraživanja na koja se Špirić poziva, jasno i u konkretnim brojevima, pokazuju da narod hoće Jelenu Trivić i da je to jedina istina. Odličan i za njih neočekivan rejting Jelene Trivić je razlog rafalne paljbe SNSD funkcionera, pogotovo onih koji decenijama žive na grbači ovog naroda i grbači Republike Srpske, rekla je Pekićeva i dodala da kad je Špirić već progovorio pred izbore, treba da kaže narodu zašto nisu ukinute akcize i zašto su glasali protiv. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Sanja Vulić pozvala je danas Jelenu Trivić na televizijski duel, a sve zbog poziva Trivićeve upućenog Dobojskom okružnom javnom tužilaštvu da sasluša Sanju Vulić i gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića na okolnosti u vezi sa, kako je navela, krađom izborne volje građana i falsifikovanjem potpisa čak 18.000 građana Doboja. Vulićeva je poručila Trivićevoj da zna ustav, ona bi znala i nivoje vlasti i značaj poslanika, da zna osnovne stvari, znala bi da kandidat samo glasa na izborima kao i bilo koji drugi građanin bez bilo kakvog miješanja u izborni proces, naglasila je Vulićeva, dodavši da tužilaštvo stoji uvijek na raspolaganju. Ona je poručila Trivićevoj i da su sve optužbe na račun Doboja iskonstruisane od nje i njenih mentora, dijela međunarodne zajednice koji upravlja Bosnom i Hercegovinom i podobnim poput nje. Kada te Šmit i Britanci puste, vidimo se uživo u televizijskom duelu. Biraj mjesto i vrijeme, poručila je Vulićeva Trivićevoj. U Trnovu je na praznik posvećen Ognjenoj Mariji odata počast srpskim stradalnicima iz odbrambeno-otadžbinskog rata iz ove opštine. Od 1992. do 1995. godine u ovoj lokalnoj zajednici stradala je 101 civilna žrtva, a za odbranu ognjišta život je dalo 130 trnovskih boraca. Milena Vitković u proteklom ratu izgubila je 10 članova najbliže porodice. Najmlađe je dijete od godinu i po dana. Pa oni su pošli da pobjegnu preko Treskavice da bi nekako došli do Kalinovika. To je bilo naše, ono, mislim, neko kognijezo da se nekako spase. No, međutim, naišli su na take zasjede koje nisu imale razumijevanja ni prema mladima ni prema starima. Tako da je došlo do stravičnog zločina koji evo i do dan danas niko odgovarao nije. Što je najmlađe dijete imalo godinu i pol dana, kome su lomljene i noge i ruke. Ja to već evo pričam 30 godina, ali nikad se nije čulo odziv na sve to, ali o tom potom, što kaže pravda je svjetlija od sunca, da će Bog da izađe na vidjelo. Oni koji zlo počine, neka se ne nadaju dobru, jer to i tišti u njihovoj savjesti, u umu njihovome. Danas na veliki pravoslavni praznik Ognjenu Marinu za 101 civilnu žrtvu i 130 trnovskih boraca služena je liturgija u hramu Svetog Georgija, parastorskog centralnog spomenika, a potom položeno cvijeće i vijenci. Još se traga za 11 tijela i jednom lobanjom. Za zločine niko nije odgovarao. Pali su ispit prava, svi pravosudni organi Bosni i Hercegovini. Ono što su radili ovim porodicama, to je nečuveno. Iza nas vidimo koliko je ljudi samo iz Trnova, odnosno Trvljaka, poginuo i da za njih niko ne odgovara. Da ne odgovara za Leće, koji je možda jedan od najbrutalnijih masakara na ovim prostorima, nečuveno. Načelnik Trnova Dragomir Gagović kaže da su to bili najteži dani u istoriji te opštine, jer su svi morali da napuste svoje ognjišta i da spas traže na slobodnoj teritoriji opštine Kalinovik. Nažalost, taj zbjeg je trajao 2-3 dana, u tome dosta njih nije uspjelo, znači njihova tijela su ostala
u šumi. Kasnije smo to sakupljali, međutim, u svemu ovome najviše boli što ni nakon 30 godina nismo došli do leše, odnosno do tijela ubijenih Srba, i to je vrlo teško da radi pravosuđe i da je pravde u ovoj državi, vjerovatno to bi bilo. Međutim, evo vidimo u zadnje vrijeme kako se odvijaju procesi u sudu BH, mislim da od toga nema ništa. Izaslanik srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Boško Tomić pozvao je srpski narodne jedinstvo, jer je, kaže, samo u tome spas Republike Srpske i srpskog naroda. Ističe da Srpsku treba čuvati radi 23.000 stradalih boraca, kao i da treba zanemariti stranačku podijeljenost kada je riječ o interesima Srpske. Kada neko dirne u bošnjački nacionalni interes, bez obzira koliko se razlikuju između sebe, postaju jedinstveni, postaju jedno. Uvijek su jedno kada je u pitanju da se napravi Bosna i Hercegovina uređena po tome kako za jedan narod odgovara. Da su imali razumijevanja 92. ne bi došlo ni do rata. Ponovo prebrojavaju, pričaju o nekakvim lovcima, lovačkim udruženjima. Pametnije bi i bolje bilo da prebroje žrtve na svim stranama i vide koliko to sve skupa nas je koštalo i šta znači spominjanje oružja. Sjećanje na stradale Trnava organizovala je opštinska organizacija Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Trnovo u saradnji sa lokalnom zajednicom. Dobojska policija pronašla je u akciji Plantaža 2022 u mjestu Johovac kod Doboja zasad indijske konoplje, a oduzeta je i veća količina droge, dok je Željko Anušić, 55 godina, uhapšen. Policijska uprava Doboj saopštila je da su u pretresu u kuće, pomoćnih objekata, vozila i zemljišne parcele koje koristi uhapšena osoba, pronađene su i oduzete 74 stabljike biljke, koja svojim izgledom asocira na indijsku konoplju dužine od 190 do 286 cm. Pronađene su i oduzete i 4 sasušene biljke koje svojim izgledom asociraju na stabljike indijske konoplje, ukupne dužine po 90 cm, 4 staklene tegle u kojima se nalazila sasušena biljna materija koja svojim izgledom asocira na marihuanu, ukupne težine od 1517,1 gram i 1696 sjemenki koje svojim izgledom asociraju na sjemenke indijske konoplje, navodi se u saopštenju. Snažno nevrijeme pogodilo je danas u popodnevnim časovima Sarajevo. Pojedine ulice su bile potopljene vodom, a intenzivni pljusak pratili su snažni udari vjetra i grmljavina. Pravi ljetni pljusak došao je kao osvježenje nakon visokih temperatura koje su preovladavale u prethodnim danima. Temperatura vazduha je sa 28 stepeni Celzijusa pala za 10 stepeni, a jak pljusak je trajao oko pola časa. Veliko nevrijeme pogodilo je i Mostar, i to baš u trenutku kada je trebala početi čuvena šlaufijada, tradicionalno spuštanje šlaufom niz rijeku Neretvu. Odbornici iz Skupštine grada Istočno Sarajevo usvojili su nacrt rebalansa budžeta za ovu godinu. Po nacrtu budžet iznosi 15 miliona 35.000 maraka, što predstavlja povećanje od 19% u odnosu na prvobitni plan. Nacrt rebalansa budžeta grada Istočno Sarajevo za ovu godinu usvojen je jednoglasno. Uz povećanje od 19% u odnosu na prvobitni plan, usvojenim nacrtom iznos budžeta je 15 miliona 35.000 maraka. Ovdje ide velika zahvalnost Vlade Republike Srpske što su nam ove godine pomogli u iznosu 1,5 milion da saniramo gubitke usled prikupljanja komunalnih taksi, ali iduće godine se definitivno okrećemo jednom drugačijem modelu i idemo u ponovno prikupljanje jedne vrste naknade od strane naših privrednih subjekata. Ja moram to reći ovako, koji su na teritoriju ovog grada, čije su centrale možda negdje drugo. Jednostavno, ovo je propulzivan grad, grad koji raste, koji se razvija, koji ima povećan broj privrednih subjekata, gdje preduzeća imaju interes za poslove, gdje preduzeća ostvaraju prihod i profit i prema tome imaju određene obaveze i prema gradskoj upravi, koje gradska uprava opet usmjerava tamo gdje treba i gdje je zakonom i statutom grada propisano. Uspjeli smo gotovo nemoguće da u svaku od opština usmjerimo po neki mali infrastrukturni projekat, da budemo prisutni, a istovremeno ti projekti nas povezuju i da na jednak način posvetimo pažnju i kulturi, i sportu, i nevladnom sektoru i svim našim korisnicima u opštinama grada. Iako su podržali nacrt budžeta, iz opozicije najavljuju amandmane na prijedlog. Nisu poručuju sigurni da se grad svake godine može oslanjati na pomoć vlade. Naša diskusija je danas išla u pravcu da je grad Istočno Sarajevo već od dvije godine postao zavisan od vlade Republike Srpske zbog gubitka komunalne takse u iznosu od 1.800.000 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik je uspio da sredstva da obezbijedi 1,5 milion od vlade Republike Srpske, a 300.000 od ministarstva omladine i sporta. Naša bojaznost je šta će se dešavati u nekom narednom vremenskom periodu, da li ćemo uvijek moći
ta sredstva obezbijediti od vlade, jer bez tih sredstava ovaj grad ne bi mogao da funkcioniše. Naše primjedbe se odnosile na, po našim, znači za prekomjerno zapošljavanje u gradu Sarajevo, na bacanje para za povremene i privremene poslove, za ugovore o djelu. I ono što ćemo sigurno u narednom periodu raditi, mogu ovdje da kažem, da ćemo skupiti 1/3 potpisa vezano za situaciju MOFAS, da se to izvede znači, na čista, za to dođu predstavnici MOFAS-a, da vidimo o čemu se tu radi i koja je budućnost samih tih radnika. Usvojena je odluka o ovogodišnjim nagradama i priznanjima grada koje će biti dodijeljene povodom slave grada Istočno Sarajevo, Svetog Petra Dabrobosanskog. Nažalost, ali odali smo počast dvojici ljudi koji su u svojim profesionalnim karijerama, ali i životnim dali doprinos stvaranju Istočnog Sarajeva. Drago mi je da smo donijeli odluku da im jednoglasno dodijelimo povelje grada. Radi se o bivšem gradonačelniku gospodinu Vinku Radovanoviću, koji u određenom periodu vodi ovaj grad na način kako on smatrao to da treba. Taj grad je u tom periodu trajao, funkcionisao i opstao. On je, nažalost, u prošloj godini napustio naše živote, ali u svakom slučaju time mu se na adekvatan način zahvaljujemo, barem dijelom, kao što smo to radili sa gospodinom Željkom Markovićem, koji je ubijen prije skoro 20 godina i koji je vodeći centar javne bezbjednosti tada Srpskog Sarajeva dao značajan doprinos u očuvanju bezbjednosti i pokretanju nekih aktivnosti u gradu Srpskog Sarajeva. Najmanje što smo mogli da uradimo 20 godina nakon je da svi odbornici zajedno posthumno dodijeli povelju i ovom čovjeku. Odbornici su između ostalog raspravljali o stanju na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu i ustanovama studentskog standarda na području grada. Nakon što je prošle godine pritila ekološka katastrofa u Prnjavorskom ribnjaku, danas je dosta bolja situacija u ovom preduzeću koje je u stečaju. Ipak u najavi su i možda novi problemi jer ovog nekadašnjeg privrednog giganta očekuje jedno od ključnih ročišta u stečajnom postupku. Zahvaljujući ulaganjima teškim oko 140.000 maraka, preduzeće Ribnjak u stečaju iz Prnjavora počelo je da gleda ka boljim danima. Stečajni upravnik Ribnjaka Radomir Predojević istakao je kako se jednom sinergijom svih institucija došlo u situaciju da ovo preduzeće postaje samoodrživo. Predojević je naglasio da je najvažnije da nema uginuća ribe nakon što je prošle godine bio pomor oko 5 tona ribe. Zahvaljujući time što smo pristupili pravovremeno, početkom ove godine izvršili ogromna ulaganja u smislu pripreme terena, znači dovodni i odvodni kanala, oborinskih voda, pristupnih puteva, nasipa, svih onih elemenata koje su učinili problem prošle godine. Tako da možemo biti sada zadovoljni. Ljudi su, 6 zaposlenih ljudi koji su tu cijeli svoj život, oni su, moram priznati, zadovoljni i na kraju krajeva njihovi lični dohodci koji su bili do sada neisplaćeni, u većoj mjeri je pristignuto to, tako da ostaje nam ova godina, mislim da ćemo i to do kraja godine stići. Ono što je važno, to je da su svi porezi i doprinosi plaćeni, da je PDV plaćen, da su komunalne usluge plaćene, da nemamo obaveza prema komunalnim organizacijama. Zahvaljujući grantu vlade Srpske koji je doznačila ovom preduzeću od 100.000 maraka, obezbjeđena je prijeko potrebna hrana za ribu. Od toga smo kupili jednu količinu mlađ i kupili smo hranu. Tako da mi svakodnevno na ovaj ribnjak dajemo i žitaricu i dajemo briket ili potpunu krvnu smješu za ishranu i tovu šarana. Prema riječima stečajnog upravnika, ribnjak bi sigurno mogao krenuti većom uzlaznom linijom da ih u septembru ne očekuje jedno od ključnih ročišta u stečajnom postupku. Da smo mi imali ukupno prijavljeno potraživanja 18,5 miliona, da od svega toga sam ja priznao samo 1,5 milijuna, a da sve ostalo nisam priznao. Jedno od većih potraživanja je ta Raiffeisen banka koja je potražila 4,1 milijuna. I sad imamo ročište u septembru i vidjet ćemo kako će to završiti. To naravno da će značajno utjecati na sam tok stečajnog postupka. To je jedan od bitnih postupaka i naravno da stečajni postupak i ne možemo završiti dok se svi ti postupci, sve sudske parnice ne završe. Inače, stečajna masa preduzeća procijenjena je na 10,5 milijuna maraka. Nakon ročišta, tačnije za novembar i decembar, planiran je izlov ribe, čijom će prodajom također obezbijediti određen prihod. Ovo što je sad pokazatelj da Ribnjak može biti vrlo profitabilna organizacija. Ribnjak je od značaja i za lokalnu zajednicu i za Republiku Srpsku. Prema tome, mislim da jednom zajedničkom sinergijom koje smo imali i do sada, zaista može napraviti da ovo bude jedna profitabilna organizacija koja bi zapošljavala daleko veći broj ljudi i na kraju krajeva sa nekim značajnim sredstvima ako bi izvršili poribljavanje
u većim količinama, mogli bi se očekivati i odlični rezultati na izlovu. Stečajni upravnik je podsjetio da su u kontrolu u ribnjaku u ovoj godini dolazili vodni inspektori, tržišni, zatim za koncesije i uvjerili se u kvalitet kako dovodnih, tako i odvodnih kanala, tako i u kompletno stanje ribnjaka. Prnjavor je danas bio domaćin 15. ribolovnog kupa ratnih vojnih invalida Republike Srpske i Srbije. Pobjednik kupa je sportsko-ribolovno društvo Ukrinski cvijet, RVI, boračka organizacija Prnjavor. Drugo mjesto osvojila je ekipa sportsko-ribolovnog društva Ukrina, RVI Derventa, a treća ekipa boračke organizacije Kozarska Dubica. Učesnici poručuju da je bez obzira na plasman najbitnije druženje. Tradicionalno takmičenje lov udicom na plovak održano je na akumulacionom jezeru Drenova i okupilo je 12 ekipa, odnosno 48 takmičara. Domaćini, odbor ratnih vojnih invalida boračke organizacije Prnjavor, dočekali su ekipe iz Laktaša, Banja Luke, Kotor, Varoša, Čelinca, Dervente, Broda, a iz Srbije ekipe iz Kragujevca i Topole. Danas imamo 12 ekipa, moram da napomenem nešto manje nego prošle godine, a to je iz tehničkog razloga, kao što vidite, staza je u pripremi. Tako da smo bili maksimalno u mogućnosti da primimo 12 ekipa, ako Bog da dogodine, staza će se pripremiti za veći kapacitet ekipa. Ja sam zadovoljan kao prvo odzivom i značaj je, moram da kažem, veliki u svakom smislu, znači u organizacionom, društvenom, pa evo na kraju i takmičarskom. Gosti iz Srbije rado dolaze na ribolovni kup u Prnjavor. Inače, Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih Kragujevac sa Prnjavorskim odborom pobratim je 11 godina. Na druženje u Prnjavor dolaze punih 14. Ističu najbitnije druženje. Svaki godine dolazimo ovde da uživamo prvu prirodi u druženju, a onda i u pecanju. Osnov svega ovoga su dve osobe koje su pokrenule svoju priču, Petar Janković i Radiša Milivojević, i zahvaljujući njima mi smo ovde i družimo se sve ove godine i zdravlje Bože još mnogo, mnogo godina. Gosti iz Topole dolaze 12 godina i kažu svaki put je sve bolje i bolje druženje. Prnjavorčani će zajedno sa još nekoliko ekipa iz Republike Srpske u uzvratnu posjetu prvu subotu u septembru, kada se u Srbiji održava ribolovno takmičenje ratnih vojnih invalida na Gruženskom jezeru. Nije bitna ulo, bitno je druženje, bitno je viđenje među ljudima. Kakav je ambijent ovdje u Prnjavoru? Odlično, verujte mi, stvarno, svaki godin smo oduševljeni i okolišom i čistoćom i jezera, ali i uređenjem i svime, tako da svaka pohvala. Lijepo druženje ističu i gosti iz Kozarske Dubice, koji su za 15 godina bili tri puta prvaci kupa. Ima ovdje ribe, nije da nema, nego samo treba znati i umjeti, to je broj jedan, i biti sretan, dobiti mjesto. O svemu lijepo, lovi se, svako je nešto ulovio. Ne može da nije ulovio, vidit ćemo sad kad prođe vaga, ko će kako proći. A najvažnije na kraju druženja ovo? Druženje je najbitnije. Drago nam da su ovi momci došli iz Kragujevca, da smo isto pole, pa da se vidimo, da se drubarem jednom, dva put godišnje, da se sretimo, da se družimo. Nakon izvaganog ulova uslijedila je dodjela priznanja, a potom zajednički ručak. U boračkoj organizaciji Prnjavor kažu da je kup održan zahvaljujući podršci načelnika opštine, predsjednika skupštine i ministra rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. U mjestu Begluci kod Dervente svečano je otvorena Beglučka Bila džamija. Na svečanoj manifestaciji otvaranja prisutnim vjernicima su se obratili brojni poglavari islamske vjeroispovijesti uz predstavnike gradskog rukovodstva. Nova Beglučka džamija obnovljena je nakon više od 6 godina gradnje. Novoizgrađena i obnovljena džamija omogućit će za vjernike islamske vjeroispovijesti sa područja Begluka novi početak i preporod duhovnog života. Ovako nešto dugo se čekalo, a na ovaj način bit će omogućen razvoj, ali i opstanak života u ovom kraju, gdje još od davnina postojao vjerski život. Poručeno je kako su pored vjerskog objekta obnovljeni i drugi prateći objekti. Obnovljen je čitav ovaj kompleks vakufa, znači oživljavanje vakufske zemlje, njeno čišćenje, uređenje, poravnavanje i tako dalje, ograda, šadrvan koji se nalazi pored nas s desne strane, mali jedan šadrvan drveni na rijeci Ukrini, i unutar džamije je napravljena abdeshana za to vjersko pranje. Džamija je u određeni period godina imala svoje neke izmjene, rekonstrukcije. Evo, danas smo je ponovo obnovili na ovaj prvi Muharrem, na početak Hidžije.
Za opstanak i razvoj islamske zajednice u BiH veoma je važno da se njeni vjerski objekti izgrađuju i obnavljaju, posebno oni koji imaju historijski značaj, poručili su poglavari islamske zajednice. Navode kako svaka obnovljena džamija predstavlja radost za muslimanski narod. Svaka naša sredina, pa i Derventa, je ukrašena munarama, tornjevima, ukrašena je dakle tim simbolima naše prošlosti, naše povijesti, naših kultura u Bosni i Hercegovini. Stoga smo sretni da svjedočimo jednoj takvoj činjenici danas ovdje, da ovo bude hajirli svim muslimanima ako Bog da, a da bude na zadovoljstvo i svim ljudima. Obnova religijskih objekata u Derventi, bez obzira kojoj religiji pripadali, šalje jasnu poruku mira i tolerancije, poručuje gradsko rukovodstvo. Ovo je po četvrti put da prisustvujem otvaranju džamija. Evo danas smo u Beglucima. Koliko divnih ljudi, poznanika, sugrađana, i za sigurno sve što se uradi u jednoj zajednici je velika stvar. A kad se obnavljaju ili prave vjerski objekti, to je više nego veliko. To je dobro. Uručena su i određena priznanja za najzaslužnije osobe koje su pomagale obnovi. Prva džamija izgrađena je još tokom 19. vijeka i postojala je do početka ratnih sukoba u Bosni i Hercegovini, kada je uništena. Prvi idejni projekat za obnovu nastao je tokom 2016. godine. Iz udruženja građana Mozaik prijateljstva u Banja Luci i ove godine potrudili su se da za više od 47 korisnika organizuju odlazak na more, prilikom čega je u mjestu Zelenika u Crnoj Gori planiran 10-dnevni boravak od 21. avgusta. Ljetovanje su priuštili za korisnike koji koriste njihovu pomoć, a kojima će ovaj odmor u mnogome značiti. Udruženje građana Mozaik prijateljstva u Banja Luci za korisnike dnevnog centra i socijalno ugroženih lica organizuje odmor na Crnogorskom primorju, koji je između ostalog podržan i od strane ljudi koji će im pomoći na ovom putovanju. Ovu aktivnost organizuju već 17 godina s namjerom da se bar na ovakav način olakša svakodnevni život određenog broja korisnika koji samostalno nisu u prilici da sebi priušte odlazak na more. Ono što je važno, nema nikakvog projekta, nema nikakvih donacija, već narodu pomaže. Negdje oko 25 ljudi će platiti more, preko 22 čovjeka će bukvalno biti plaćena od strane drugih kroz hranu ili ne znam šta, ali ono što je najvažnije, svi zajedno idemo na more, svi zajedno opet idemo da služimo jednim drugima i da uživamo u čarima mora. Dodao je da će i u smještaju u Crnoj Gori imati svoju javnu kuhinju, gdje će kroz zajednički rad provoditi dane odmora. Evo, Mozaik prijateljstva vodi ljude na more i možda najvažnija stavka za koju ja živim, odnosno Mozaik prijateljstva, jednog dana ja se nadam da će siromašan narod imati svoje odmaralište na moru i da ne moramo da plaćamo ne znam ja kome gore, već naprotiv da to bude jedno mjesto da mogu svi ljudi da vide i da uživaju moru. Donaciju u vidu potrebnih namirnica za dnevni obrok uručili su i predstavnici Nove banke, koji već godinama prijateljski pristupaju prema društvenoj zajednici, što se ogledaju u zajedničkoj saradnji sa Mozaikom prijateljstva, u čijoj kuhinji dnevno pripremaju oko 700 obroka. Ova donacija je u skladu sa potrebama koje su iskazane sa njihove strane. Ono što sigurnošću mogu da tvrdim, da će Nova banka i u nekom narednom periodu i u budućnosti biti i uz udruženje Mozaik prijateljstvo, ali i za neka druga udruženja koja se bave humanitarnim radom, a i ono za što se duboko vjerujem da će ovaj naš današnji primjer slijediti i neka druga udruženja i da će se odazvati ovim aktivnostima i u nekim sličnim. Iz Mozaika prijateljstva pozvali su sve ljude dobre volje da im, ukoliko su u mogućnosti, doniraju dio namirnica za put kojim će olakšati boravak na odmoru. Internacionalni multireligijski interkulturni centar Zajedno i ove godine u okviru završne manifestacije Derventsko srce dodijelio priznanje najzaslužnijim osobama i organizacijama. Na ovaj način završena je 5-dnevna manifestacija koja je ponudila publici razne kulturne manifestacije. Iako je prošlo više od 60 godina kako su napustili školske klupe, pa čak i samu Derventu, to ih ne sprječava da se i danas okupljaju i druže, pri čemu uveliko pričaju o svojim uspjesima. Zbog svega toga, ovogodišnje Derventsko srce uručeno nekadašnjim maturantima gimnazije Vlado Šuput, i to generaciji koja je završila davne 1962. godine, pri čemu su jedna od najuspješnijih generacija te škole. Ja mislim da je pravi razlog ne ono što piše objašnjenje, nego to što mi volimo Derventu i što uvijek dolazimo. Eto.
Priznanje je dato i sestrama milosrdnicama koje na području Dervente djeluju gotovo 150 godina, pri čemu je prepoznat njihov humanitarni i duhovni rad. Došla sam u svoju zajednicu majke Luize, koja je utemeljiteljica našeg reda, našim sestrama ovdje u Derventu, i radujem se da su nas Dervenčani pozvali i prepoznali 150 godišnju prisutnost našeg djelovanja i rada za dobro djece, omladine. Nadam se zajedno sa svojim sestrama da ćemo još dugo, dugo ovdje ostati i biti prisutne na dobro ovoga naroda. Derventsko srce uručeno je rukometnom klubu Derventa, koji ove godine proslavlja 70 godina postojanja. Cilj svega ovoga je da se nagrade pojedinci i kolektivi koji su postizali uspjehe kroz kulturni, sportski, humani, ali i svaki drugi rad. Pa mogu da vam kažem da je Derventa zaista na visokoj ljestvici, mislim, po kulturnim dešavanjima i događajima. Mislim da smo puno postakli neke ljude koji su bili u sjeni, dali smo im priliku da pokažu šta znaju, šta mogu. U narednom periodu pratit ćemo sve ostale i pojedince i kolektive i nadamo se da će to da bude još masovnije i više. Tokom svečane manifestacije dodjele izveden i prikladan kulturno-zabavni program. Dodjelom priznanja završena je petodnevna manifestacija tokom koje je publika u ranijem periodu mogla vidjeti razne izložbe, ali upoznati se sa 20-godišnjim postojanjem Internacionalnog multireligijskog interkulturnog centra ZENO. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenljivo oblačno sa sunčanim periodima uz osvježenje sa povremenom kišom i pljuskovima. Sutra pretežno sunčano, ali ugodnije vrijeme uz nižu temperaturu u odnosu na prethodne tople dane. Temperatura sutra od 26 do 33 stepena. U Republici Srpskoj sutra ujutru pretežno vedro, na istoku ponegdje umjereno do pretežno oblačno sa slabom kišom. Tokom dana pretežno sunčano u većini predjela, na istoku promjenljivo, ponegdje uz povremenu kišu i lokalne pljuskove. Vrijeme će biti ugodnije uz nižu temperaturu u odnosu na prethodne tople dane. Temperatura danas bila je između 27 i 36, sutra jutarnja od 12 do 22, dnevna od 26 do 33 stepena. U ponedjeljak ujutru svježe, pogotovo u višim predjelima. Tokom dana sunčano i toplo vrijeme, ali bez vrućina. Dnevna temperatura od 27 do 33 stepena. U utorak ujutru svježe, pogotovo u višim predjelima, tokom dana sunčano i toplo, nešto više dnevne temperature nego prethodnog dana. Temperatura od 28 do 34 stepena. I u srijedu slične vremenske prilike, temperatura do 34 stepena Celsijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Premijer Španije sa predsjedništvom BiH u Sarajevu, Sanchez, pružio podršku Bosni i Hercegovini na evropskom putu. U Trnovu održan parastos stradalim vojnicima i civilima. Istočno Sarajevo usvojilo nacrt rebalansa budžeta od 15,05 miliona maraka. Prnjavorski ribnjak u stečaju staje na noge, uskoro novo ročište. U Prnjavoru održan 15. ribolovni kup ratnih vojnih invalida Srpske i Srbije. U Derventi je otvorena obnovljena džamija u Beglucima. Vrijeme, sutra pretežno sunčano, niže temperature. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.